Dobroveče, moje ime je Jelena Drača, a ovo su Vesti dana. Lider građanske inicijative SDP, Oliver Ivanović, sahranjen je danas u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Pored porodice i stranačkih kolega, od Ivanovića se danas oprostio veliki broj građana iz cele Srbije, koji su od jutra su davali poštu ubijenom političaru sa Kosova i Metohije. U tišini su palili sveće i ostavljali cveće. Delegaciju vlade Srbije na sahrani Ivanovića predvodili su premijerka Ana Brnabić i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, a od Ivanovića danas se oprostio predstavnik Kancelarije za saradnju sa Rusijom i Kinom Tomislav Nikolić. Kovčak sa telom Olivera Ivanovića dopremljen je sinoć na Beogradsko novo groblje, nakon što se juče tokom dana građani Kosovske Mitrovice oprostili od Ivanovića. On je ubijen u utorak ispred stranačkih prostorija njegove građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odaće poštu Ivanoviću polaganjem venca na mestu njegovog ubistva u Kosovskoj Mitrovici, s obzirom da će u subotu i nedelju boraviti na Kosovu i Metohiji, kako bi razgovarao sa kosovskim Srbima i ohrabrio ih nakon ubistva. A direktor policije Vladimir Rebić izjavio je danas da je vlasnik zapaljenog automobila koji je pronađen u Kosovskoj Mitrovici na dan ubistva Srbin iz Austrije, koji je odavno preminuo, što će pomoći u istrazi oko ubistva srpskog političara. U novembru 2017. godine izdato je 2007 građevinskih dozvola, što je najveći broj dozvola izdatih u jednom mesecu poslednjih 10 godina, saopštilo je danas Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Kako se u saopštenju navodi, to je i prvi put da je taj broj premašio 2000 u jednom mesecu. Plivanje za časni krst biće i ove godine organizovano u Starim Banovcima. Obeležavanje praznika počeće svečanim liturgijama u hramovima u 9 časova u Belegiš, u 9 časova i 30 minuta u Novim i Starim Banovcima. Okupljeni vernici ispred hrama u Starim Banovcima krenuće u Litiji u 11 časova i 30 minuta do plaže Venecija, gde će u podne biti održano plivanje za časni krst. Elektrodistribucija najavila isključenje u Staroj Pazovi za sutra, u periodu od 8 časova i 30 minuta do 14 časova. Bez struje će biti Tolstojeva, Ferde Klačika 32 i 35 do Svetozara Markovića, ulica Branislava Nušića kompletna, Vladimira Hurbana od Ferde Klačika do kraja. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u treće kolo Australijan Opena. Novak je slavio protiv Monfisa sa 3-1 u setovima. Viktor Trojicki i Dušan Lajović kao odvojeni parovi eliminisani su u prvom kolu Australijan Opena u konkurenciji dublova. Lajović u tandemu sa Damirom Džumhurom iz Bosne i Hercegovine nakon preokreta poraženja drugih nosilaca, Henrya Kontinena iz Finske i Johna Pearsa iz Australije. Trojicki i Lajović ranije su završili učešće i u singlu na startu Grand Slam turnira u Melbourneu. Reprezentacija Srbije u futsalu, koja se u Staroj Pazovi priprema za evropsko prvenstvo, gostovaće sutra u Novoj Pazovi i sa ekipom malog futbala Nova Pazova odigrati pripremnu utakmicu. Selektor Goran Ivančić moći će da računa na sve igrače jer se timu priključio i kapiten Marko Perić. Srbija će na evropskom prvenstvu igrati u grupi sa Slovenijom i Italijom, a takmičenje će početi 30. januara. Utakmica u Novoj Pazovi će se igrati u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava i počeće u 20 časova. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca sutra igra u Staroj Pazovi u 15. kolu Košarkaške lige Srbije protiv ekipe Vršca. Dunav pred ovaj meč ima skoro od 6 pobjeda i 8 poraza. Utakmica će se odigrati u Hali Park i počeće u 19 časova i 30 minuta. Vreme sutra toplije nego danas, ali sa kišom. Jutarnja temperatura minus 1 stepen, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo Vesti za 18. januar. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!